Nakon sletanja u Niš i 7 dana provedenih u Srbiji, a pre povratka u Kalugu, predstavnici ruskog grada Kaluga i Kaluške oblasti sastali su se sa predstavnicima grada Niša kako bi se dogovorili o konkretnoj saradnji u narednom periodu. Saradnja će biti ostvarena u oblastima turizma i privrede, a najavljeno je i da bi trebalo da aviolinija između Kaluge i Niša postane redovna. Sportski turizam, medicinski turizam, arheološka nalazišta i istorijski lokaliteti i ta naravno pre svega privredna saradnja. Naš aerodrom je počeo da radi pre 6 meseci i mi smo sada u fazi istraživanja sa kim možemo da sarađujemo, sa kojim aerodromima možemo da sarađujemo i naravno Niš će biti jedan od naših prioriteta. Ovi letovi će da dobiju neki redovan karakter. Nastavit će se i u narednom periodu. Unutar radijusa prečnika od 180 km oko Kaluge, catchment area od 20 miliona ljudi. I to je potencijal o kome smo danas razgovarali. To je potencijal koji je atraktivan za grad Niš. U svim aspektima saradnje najviše smo pričali o turizmu, pomenuli smo privredu i ostale oblasti koje mogu biti atraktivne. Oni su malo prinuđeni da biraju druge destinacije, druga turistička tržišta i to je naša šansa. To je šansa i Niškog regiona, to je šansa i naše države da predstavljajući ono najbolje što imamo, privučemo turiste sa destinacija za koje je Srbija ranije bila totalno nepoznata. To je bio naš pokušaj u ovom razgovoru da predstavimo gospodinu Dmitrijeviću i njegovim saradnicima šta je to što im Srbija i grad Niš i Niški region mogu ponuditi. U narednom periodu najavljena je i zvanična poseta i predstavnika Kaluge Nišu, a upućen je i poziv gradonačelniku i predstavnicima grada Niša da i zvanično posete Kalugu, grad koji se nalazi 180 km južno od Moskve. Avion sa ruskim putnicima sa niškog aerodroma Konstantin Veliki poleteo je za Kalugu tačno u podne.